Znači, znamo dakle da sam time, da sam time bavio. Mnogi se danas bave ovom tematikom i da pišu ovome i da, pod znacima navoda, iscjenjuju, liječe, uličavaju i tako dalje. Sve je to iscjenitelj do iscjenitelja. Ali, kad se stavi malo na prizmu, pod prizmu svjetlo šarijata, naše časne vjere, vidi se Boga mi da tu ima jako problematični, teški stvari, tako odstupanja od onoga što je dozvoljeno dakle, u našoj časnoj vjeri. Pa što kažem nešto u samoj knjizi, želim ovaj fenomen. Dakle, knjiga ima dva, kako da kažem, dva polja interesovanja, je li tako? Istine i zabude, vezi čega? Vezi džina i sihira. Sihira. Džini i sihir su dvije činjenice o kojima govori Kur'an časni. Džini su, dakle, stvorenja. Na osnovu Kur'ana znamo da postoje džini, je li tako? Postoje džini, svijet džina. Neki to govori ovako, pokušavaju reći kao paralelni svijet, kao paralelan ovome naše. Ne te pogrešan naziv. Nema to paralelno. Kad ima nešto paralelno, znaš, baš kao da se oni sada bore, stvorili da bi oni sad vidjeli. Da, oni žive, oni nevezano za nas, mi njima nismo plavo interesantni. Znaš, osim iznijeći u određenim situacijama. Kao što žive pčele, kao što žive medvjedi, kao što žive ribe, kao što žive tako stvorenja koja su ovaj... Džini su, dakle, stvorenja koje Allah Dželešanu stvorio, jel tako, oni su za razliku od nas, ljudi koji smo stvoreni, materijalna substanca naša, tako, stvorena je od zemljenih sastojaka u kojoj Allah Dželešanu udahnuo poslije od svoga ruha. Na način koji dolikuje toj stvari, jel tako, bez toga da se prenese išta božansko ovo u čovjeka, dakle, pa da odim u panteizam, da je Bože što je, jel tako, što nije dozvoljeno, ali svi znamo da imamo dušu. A ta duša je u tijelo koje je od materijalnih sastojaka, od zemljenih sastojaka. Tako se ono kaže, čovjek je od zemlje. Džini su stvoreni od vatre, kao što su meleki stvoreni od nura, od svjetlosti. Allah Dželešanu pokazuje kroz stvaranje ovih svjetova, svijeta ljudi, svijeta džina i svijeta meleka, pokazuje svoju moć. Pa može da stvori od zemlje, zemljeni sastojaka biće, ali kao što oni. To je hoda, kreće se, razmišlja, tako. I što od vatre stvorenja koja mi ne vidimo, za njima sve zakon, to su džini, i od nura, od svjetlosti. Ono što je zajedničko ljudima i džinima jeste da imaju slobodnu volju, za razliku od melijeka. Ovo samo su neke uvodne napomene, da bismo razumjeli ovu tematiku koja je ovom slijedi u knjizi. Dakle, imamo slobodnu volju, ljudi i džini imaju slobodnu volju. Mogu vjerovati, mogu ne vjerovati, mogu ići pravim putem, mogu ići krivim putem. Za razliku od melijeka, oni nemaju slobodne volje. Oni su, kao što kaže Allah Dželešanu u Kur'anu častom, estaizu billah, la ya'suna Allahe ma amalahum wa yafa'aluna ma yu'arun. Oni ne mogu pogriješiti. Oni ne čine masijet. Oni ne griješe u onome što im je Allah Dželešanu naredio, to rade. Wa yafa'aluna ma yu'arun. I ono što im je Allah Dželešanu naredio, to oni striktno izvršavaju. Po islamskom učenju nema palih anđela. U nekim drugim svjetonazorima, kao što je kršćanski, recimo, postoje takozvani pali anđeli koji su pali, koji su posrnuli, koji su pogriješili, koji su se ono drznuli da ne ispune Božju namjeru. Jedan od njih je po njihovom učenju kao Lucifer je bio đavo Sotona, pa je on tako pali anđeo. To je pogrešno totalno. Ja. Meleci ne mogu pogriješiti. Kako se kaže ono, ne pogriješi u meleka. Oni nemaju strasti, nemaju prohtjeva, tako, i oni ne mogu pogriješiti. Ljudi i džini, njiha zajednička karakteristika je, globalno ovako, to je presjek, da imaju slobodnu volju. Šta to znači? Znači, mogu vjerovati, mogu ne vjerovati. Baš ko ljudi. Možda vjeruje sad da je Kur'an istina, možda ne vjeruje, kaže nije istina. Možda vjeruje u poslaničku misiju Muhammeda alejhis selam, možda je odbaci.
Može da učini dobro djelo, može da učini loše djelo. Haram. Jel' tako? Džini postoje. Onaj ko bi zanegirao postojanje džina, dakle, zanegirao jednu kuransku istinu i prestao bi biti musliman. Šta više u Kur'anu, postoji jedna cijela kuranska sura, da se zove suratul džin, sura el džin, 29. džuzu Kur'ana časnog. Dakle, to je jedna istina kuranska, džini. Druga istina, dakle, istina koju Kur'an govori, džini. Taj je jedan svijet, on ima sve zakonitosti, pravila, je li tako? O tom svijetu, on spada u svijet gajba, u svijet gajba. Ono što mi svojim čulima ne možemo dokučiti, ne možemo mjeriti na osnovu metra, na osnovu kantara, na osnovu litra, na osnovu zapremene, pritiska, tako. Naše mjere, ovdje mi mjerimo ovdje. Dužina, širina, debljina, visina, zapremena, gustoća, masnoća itd. Dakle, to ne poteže ovim mjerama, ne možemo mjeriti, ne možemo im vidjeti našim, dakle, očima, dokučiti našim čulima, nego o njima znamo samo ono što je na osnovu, dakle, toga što Kur'an časni govori, i što je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme rekao. Na osnovu Kur'ana znamo da džini mogu da vjeruju i da ne vjeruju. Na osnovu Kur'ana znamo da je grupa džina slušala poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je poslan i ljudima i džinima, poslan je ljudima i džinima. On je ono Rasulu al-Thaqalaini. Al-Thaqalayn, dvije vrste, velike ljudska i džinska. Usput samo da kažemo, trebamo znati da džina ima puno